zbog povećanog obima posla u ljetnoj sezoni, služba zaštite i spašavanja je raspisala još jedan oglas za primanje sezonaca. Što se tiče uslova za zasnivanje radnog odnosa u službi zaštite i spašavanja, pored opštih uslova koji su predviđeni za lokalne službenike i namještenike, kandidati treba da ispune i određene posebne uslove za zapošljavanje u službi zaštite i spašavanja. To se prvenstveno odnosi na uslove da imaju minimum završenu srednju školu, da nemaju preko 25 godina starosti prilikom prvog zasnivanja radnog odnosa i da moraju zadovoljiti određene uslove u pogledu psihofizičke spremnosti i proći određene provjere kod nas u službi. Za kandidate koji prvi put počinju da rade kod nas je predviđena određena osnovna obuka koja uključuje upoznavanje sa, kako sa opremom i vozilima, tako sa nekim procedurama rada na terenu, ono što je na tom početnom nivou bitno za njih da bi mogli da se pridruže starijim kolegama u našem radu. Po oglasu koji je trenutno u toku, kandidati koji budu primljeni zasnivaju radni odnos na periodu 3 mjeseca. Međutim, kako stiču radno iskustvo, to im omogućava kasnije da konkurišu na radno mjesto vatrogasca spasioca kad bude izašao konkurs za stalno. Ovom prilikom apelujem na još žena, kao i na naše buduće kolege koji trebaju, nadam se, brzo da budu primljeni, da mi pomognu da spasimo naš grad od velikih temperatura, od požara,